Policijska struka, predstavnici iz sudstva, tužilaštva, centara za socijalni rad, nevladinog sektora i sudske medicine u tri dana na Paliću pokušat će da dođu do odgovora na pitanje kakva je praksa po pitanju reagovanja na krivično delo nasilja u porodici, koji su nedostaci zakonske regulative, zatim koje su smernice ispravljanja tih nedostataka, ali i kako ukazati na nužnu potrebu saradnje između svih organa koji se bave ovom problematikom. Ono što je ohrabrujuće je da se žrtve nasilja sve više oglašavaju, znači da je dosadašnji rad se pokazao kao koristan, a također da se sve veći broj predmeta procesuira. Tako da možemo očekivati napredak i u tom pravcu. Kako je rečeno na seminaru, Kriminalističko-policijska akademija je u saradnji sa Ministarstvom za rad i socijalna pitanja pripremila priručnik namenjen pripadnicima policijskih uprava u Srbiji sa idejom da se na bolji način pristupa slučajevima rodno zasnovanog nasilja, uključujući i nasilje u porodici. U priručniku je policijskim službenicima na praktičan način sugerisano postupanje u određenim situacijama. Ono što je realnost, to je da građani i dalje, odnosno osobe koje su žrtve nasilja, najčešće prijavljuju takve slučaje policiji, ali se neretko i žale da postupanje policijskih službenika u takvim situacijama nije baš bilo onako kako su oni očekivali. Ideja je da se i na ovom seminaru koji se održava danas ovde na Paliću, ali kroz druge aktivnosti unapredi, znači, taj nivo kvaliteta odgovora koji će davati oni policijski službenici koji imaju prvi kontakt sa žrtvom porodičnog nasilja. Seminar traje do sutra sa ciljem razvoja održive i sveobuhvatne zaštite žrtava porodičnog nasilja. Organizator je Udruženje javnih tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije u saradnji sa Pokretom za reformu pravosuđa i uz finansijsku podršku Američke agencije za međunarodni razvoj USAID.